Uvodnim izlaganjem prisutnim se obratio načelnik policijske uprave Prijedor Dalibor Ivanić, koji je istekao da je u protekle 9 mjeseci 2018. održano zadovoljavajuće stanje bezbjednosti, te je naveo da je u posljednjih 5 godina ostvaren kontinuitet zadovoljavajućeg stanja po pitanju ukupnog broja evidentiranih krivičnih djela, ili manje za 17%. U periodu januar-septembar ove godine na području policijske uprave Prijedor smo održali zadovoljavajuće stanje bezbjednosti. Kada je u pitanju ukupan broj evidentiranih krivičnih djela, on je ispod nekog petogodišnjeg prosjeka i to je vidljivo na dijagramu broja evidentiranih krivičnih djela period januar-septembar 2014-2018. godina iz kojeg je vidljiv jedan pozitivan trend smanjenja broja evidentiranih krivičnih djela. Od težih krivičnih djela u posmatranom periodu možemo izdvojiti ubistvo u Kozarskoj Dubici po nepoznatom izvršiocu i saobraćajnu nezgodu sa smrtno stradalim licem u Omarskoj po nepoznatom izvršiocu, i oba ova krivična djela su u kratkom roku rasvjetljena i počinioci identifikovani. Načelnik sektora kriminalističke policije Goran Mikanović je naveo da je u proteklih 9 mjeseci evidentirano ukupno 735 krivičnih djela. Ukupna rasvjetljenost krivičnih djela iznosi 88%, dok je rasvjetljenost po nepoznatom izvršiocu 72%. Krivičnih djela protiv imovine je kao i do sada evidentirano najviše. Ukupno 364 krivičnih djela, od čega na krađe i teške krađe otpada 277. Kada je rasvjetljenost ove vrste krivičnih djela u pitanju, možemo reći da je ona po NN izvršiocu iznosi 71%, a ukupna rasvjetljenost 78%. Materijalna šteta koja je oštećenim građanima pričinjena prilikom izvršenja ovih krivičnih djela je manja za 368.000 KM u odnosu na isti period prošle godine. Na kraju načelnik apelovao na vozače traktora, pješake i bicikliste da posvete pažnju poštovanju zakonskih propisa u pogledu obaveznog korištenja svjetloodbojnih i reflektirajućih materija i uređaja u cilju potrebne vidljivosti, uslovima noćne vožnje ili kretanja, te da odgovornim ponašanjem zaštite sebe i druge učesnike u saobraćaju.